Uobičajeno je da svake srede od predsjednika opštine dobijamo informacije o broju vakcinisanih građana i epidemiološkoj situaciji u opštini Bačka Palanka. Od početka pandemije virusa korona u opštini Bačka Palanka registrovano je 2527 slučajeva zaraze od COVID-19. Vakcinacija se redovno sprovodi u ambulanti Stari grada, prema najnovijim podacima u opštini Bačka Palanka obe doze vakcine protiv koronavirusa primilo je 17247 građana, što predstavlja 93,75% od ukupnog broja vakcinisanih, dok je prvu dozu vakcine primilo 18395 građana opštine Bačka Palanka. Kao i svake nedelje pozivam sve naše sugrađane, posebno mlađu populaciju, da se vakcinišu kako bi Delta soj i svi drugi sojevi koji trenutno vladaju u našoj državi i u Evropi ne bi nas pogodili u onoj meri kao što pogađaju druge države, kako bi se i vratili na normalni tokovima života. Kako se predviđa novi talas izazvan novim sojem, predsjednik je podsjetio naše sugrađane da je vakcina, ali poštovanje svih protivpandemijskih mera koje su na snazi, jedini način da se zaštitimo. Maske su obavezne u zatvorenim prostorima, u svim prodavnicima, marketima i tako dalje. Kao što ste vidjeli, i sednica opštinskog veća je protekla sa nošenjem maske. Mi se toga pridržavamo i pridržavat ćemo se dokle god štab za vanredne situacije na republičkom nivou ne kaže drugačije, odnosno dok se epidemiološka situacija ne stabilizuje.